O ovoj temi razgovaram sa Goranom Svilarom, komentatorom sa Arena Sporta. Zdravo i hvala ti što si ovde sa nama. Dobar dan, hvala na pozivu. Da li ova odluka Evropskog suda pravde automatski znači osnivanje Superlige? Delo je da ne znači. Delo je da je u ovom trenutku napravljen jedan korak u odnosu na ono što je bilo, ali kada analiziramo ovu situaciju, trebalo bi se vratiti u period nakon koronavirusa, jer pojavljivanje informacije o potencijalnom osnivanju Superlige bilo je i pre koronavirusa, a samo je pospešeno velikom krizom u koju su došli svi fudbalski klubovi kada je reč o tom trenutnom periodu. Međutim, kako je vreme odmicalo i u samoj organizaciji Superlige došlo je do određenih izmena. Mi smo u primarnoj varijanti imali ligu sa 12 klubova, a sada vidimo po ovom novom predlogu grupe A22, to bi bila liga sa 3 ranga takmičenja, sa mnogo klubova, dakle nije cilj da samo oni najveći igraju jedni protiv drugih, već da se privole i oni, uslovno rečeno, malo slabiji klubovi, oni koji malo slabije stoje sa financijama. A da li ti najveći koji su tada izrazili želju da pristupe, su i dalje pri tome? Da li tu postoje neke promene? Čuli smo da Real, Barcelona i Juventus ne odustaju, odnosno da su najzagriženiji za stvaranje tako nekog takmičenja. Real i Barcelona posebno, jer su to klubovi koji su u ovom trenutku, ne mogu to nazvati finansijskim problemima, to je neko normalno poslovanje kada je reč o Realu i Barceloni, da se godina završi sa nekoliko stotina miliona u minusu. Barcelona konkretno sa projektom izgradnje novog stadiona sa kojim je za 1,5 milijardu evra koliko košta taj projekat i sam predsednik i prvi čovjek Barcelone, Joan Laporta, se kandidovao i pobedio na izborima. Meni izgleda kao da veliki klubovi zapravo traže novi izvor prihoda, a na to sve ima dodatni uticaj i kapital iz Saudijske Arabije koji se pojavio u posljednjih nekoliko meseci ili godinu dana, jer mi vidimo sada da veliki igrači, najbolji igrači, mahom odlaze u Saudijsku Arabiju da igraju tamo, dakle više ih nema na mapi u Evropi. Da li ova odluka suda treba ili može da dovede do nekih promjena u UEFA i u FIFA nevezano za dešavanja oko Superlige? Tipa i lična odgovornost vodećih ljudi za ovakav ishod. Ono što je sigurno, pa nisam pravnik da bi raspravljao o tome da li postoji neka lična odgovornost ili ne, ali ono što je sigurno, UEFA će dodatno izmeniti sistem takmičenja. Oni su već najavili da postoji novi sistem takmičenja koji će početi kroz nekoliko sezona i UEFA će na taj način nastaviti da se bori sa konkurencijom. Jednostavno, u ovom trenutku deluje kao da je to upliv američkog kapitala, da oni žele da naprave novo takmičenje u Evropi. Ako to postavimo sve na zakone slobodnog tržišta, zašto da ne? I ova odluka suda je negde sasvim očekivana. Ono što je u ovom trenutku najbitnije i na što će se koncentrisati čelni ljudi UEFA, mislim da je to lobiranje. Dakle, suština priče je da li će i ko će uspeti da privoli velike igrače i velike klubove da igra u njihovom takmičenju. UEFA će sigurno dati sve od sebe, a nema sumnje da će to uraditi i A22 grupa, odnosno ljudi koji stoje iza nje, a prevashodno su to interesi velikih klubova. Hvala ti, Gorane, na ovim pojašnjenjima i na tvom vremenu. Goran Svilar, komentator Arena Sporta.